Mandić za 3. I prve trojke za ekipu Radova Korać u ovom meču. 13-5 za ekipu Radova Korać. Prvi poeni Sanje Mandić u ovom susretu. Šeda sa loptom. Korać i Tikvić. Lopta sa strane za ekipu Korać. Izmena kod Goši, Tikvić izlazi, u igru sa brojem 14 Nina prema Sunac. Kapor, Jakšić, presekla je za trenutak loptu Perić, bit će out za ekipu Korać. Topuzović pobeđa za 3 poena, 16-5 za ekipu Korača, tačno sredina prve četvrtine. Prvi poen za Kristinu Topuzović. Lopta za Medveščak. I ponovo napad za Goše. Topuzović najviše u skoku, Mandić organizuje napad ekipe Korać. Topuzović blokiran šut Kristine Topuzović, ipak Bajković s loptom, 5 sekundi do isteka napada. Jakšić, Topuzović skok u napadu i novi 14 sekundi za ekipu Korać. Topuzović, do Brajković, nije bila sigurna Brajković. Premasunac, poeni Nine Premasunac, prve poene 16-7. 3.44 do isteka prve četvrtine. Topuzović, Jakšić, Mandić, Jakšić. Lopta će biti za ekipu Korać, 14 sekundi za napad. Mandić. Videlo je samo Jakšić za 3. I nova trojka ekipe Radiva Korača, treća u nizu, 19-7. Prvi poen Jovana Jakšić. Begić prema Sunac, nije uspela ta kombinacija, Jakšić sa loptom. Prilika za brzu kontru. I nova trojka za Radiva Korač, četvrta za redom. Tamara Kapor, 23-7. Peti poen, Tamara Kapor. Nova greška ekipe Medveščaka, 2.37 do isteka prve četvrtine, 22-7. Izmena u ekipi Radivoje Korać, Vladin Kajrak u igri. Iz igre izašla kapitan Ivana Brajković. Sjajan start u ovom meču Ivane Brajković, 6 poena. Zostavio je centre Tikvić i Begić na startu ovog meča. Izmena Medveščak sa brojem 13 ulazi Marija Radoš.
iz igre je izašla sa brojem 9 Silva Šeda. Perić organizuje napad ekipe iz Zagreba prema Sunac. Pokušala je do Begić, greška u vođenju lopte, bit će lopte za Radivoje Korać. Jakšić, Mandić, Kopuzović, Kapor za tri, nije bila precizna, lopta ponovo za ekipu Radivoje Korać. Je 11 sekundi za napad Radivoja Koraća, među vremenu izvan ekipi iz Zagreba, što je Ivana Tikić umjesto Ana Marije Begić. Jakšić, nova dva poena za Ivanu Jakšić, njen peti poen, 24-7, minuti 42 sekunde do kraja prve četvrtine. Radoš. Blokirana od strane Sanje Mandić, Topuzović. Prilika za Korać da organizuje napad. Ponovo Jakšić, Mandić. Novi pokušaj za tri. Ovog puta Mandić nije bila precizna, ostaje 24-7. Prema Sunac. Zaustavljena je prekršajem od strane Kristine Topuzović. Prvi prekršaj Kristine Topuzović u ovom susretu i drugi timski prekršaj. Topuzović izlazi iz igre, u igri je Jovana Đorđević. Radoš uvodi loptu u igru. Pokušala je Iva Borović za tri poena, nije bila precizna. Jovana Jakšić. Petra Perić. Njen prvi prekršaj, četvrti timski Medveščak. 57 sekundi do isteka prve četvrtine. Sa brojem 12 Majstorović u ekipi Medveščaka, izašla je sa brojem 8 Borović. Jakšić za 3. Nije bila precizna. 45 sekundi. Lopta za ekipu Medveščaka. Perić organizuje napad. Dobra odbrana Jakšić. Domaći tip izmjena, Miloš Pavlović uvodi u igru Dijanu Stančić, izašla je Tamara Kapor. Medveščak ima još 11 sekundi za ovaj napad, Perić, Radoš za 2, nije bilo precizno, ali prema Sunac skače, pogađa uz prekršaj Jovane Đorđević. Nina prema Sunac, četvrti poen. Jovana Đorđević, prvi prekršaj, treći timski Korać. Biće izmjena u ekipi Koraća. Sprema se igra Kopuzović. A prema Sunac pogađa dodatno slobodno bacanje. Topuzović ulazi umjesto Jovane Đorđević. 24-10, 20 sekundi za napad Radivoje Koraća, koliko ima i do kraja ove četvrtine. Stančić, Jakšić, Mandić, izgubljena lopta, 4 sekunde, ali greška je na drugoj strani, ostalo je 1 sekunda do isteka prve četvrtine Majstorice između Radivoja Koraća i Medveščak. Dakle, posle 10 minuta igre Radivoj Korać vodi rezultatom 24-10. 6 poena Ivane Brajković, po 5 Tamare Kapur i
Jovana Jakšić, 3 poena Topuzović i Mandić, 2 poena Rodić u ekipi Radova Korać. U ekipi Medvišćaka prema Sunac je postigla 5 poena, Borović 3, Begić 2. Početak druge četvrtine treće utakmice četvrtfinalne serije regionalne lige u kojoj se sastoje ekipe Radivoje Korać i Medvešćaka. Posle dva meča rezultat je 1-1. Pobednik ovog meča obezbedit će plasman na završni turnir koji se održava 14. i 15. marta. Radivoje Korać posle 10 minuta ima prednost 24:10. Erak Jakšić ističe vreme za napad, pokušala je Jakšić, nije bila precizna. Ekipa Medvešćaka imaće prvi napad u drugoj četvrtini. Perić organizuje napad. Majstorović, Radoš, lopta za prema Sunac. Nije sedmi poen. Sedmi poen Nine prema Sunac, ubedljivo najefikasnija za sada u ekipi Medvešćaka, 24:12. Jakšić. Stančić. Ponovo Jakšić. 3 sekunde do kraja napada, Jakšić. Nije bila precizna. Jakšić je načinila svoj prvi prekršaj, izašla iz igre, ušla je Tamara Kapor, a Medvešćak ima novu priliku za smanjenje rezultata. Tikvić prema Sunac i novi poeni za krilnog centra Boši iz Zagreba, 24:14. Deveti poen Nine prema Sunac. Stančić, Topuzović, lopta do Erak. Prvi poen je Vladanke Erak na ovoj utakmici, 26:14. Tikvić, Perić, Radoš za 3, pogađa Radoš za 3 poena, 26:17. Prvi poen je Marija Radoš u ovoj utakmici. Topuzović, Kapor, zaustavljena je prekršajem. Sa brojem 7 prekršaj Ivane Tikvić, njen drugi prekršaj. Izmena u ekipi Radivoje Korać, umesto Kristine Topuzović u igri je kapiten Ivana Brajković.
sigurno je Tamara Kapor sa linije slobodnih bacanja, njen šesti poen. Drugi put nije bila precizna, ostaje na 6 poena, 27 naprema 17 korist Korać. Perić, Radoš, Majstorović za 3, nije bila precizna, Mandić najbolje u skoku, prilika za kontru, Stančić, pogrešila je Stančić, ja Kapur prekrišajem zastavlja kontru Andrušak. Perić za 3 i pogađa Petra Perić. 27-20 za Radove Korać. Istekao je treći minut igre u drugoj četvrtini. Polirana je Brajković od strane Perić. Drugi prekršaj je Petre Perić. Brajković je na liniju slobodnih bacanja. Njen sedmi poen večeras. I osmi poen, 29 naprema 20 za domaći tim. Graško u dodavanju Marije Radoš, lopta za ekipu Radivoje Korać. Mandić, Kapor, Brajković, blokirana je od strane prema Sunac, ali lopta ostaje u posjedu ekipe Korać. 14 sekundi za napad. Kapor. Presočan pas ka Brajković, Majstorović sa loptom, Perić prema Sunac, Radoš, Tikvić, Tikvić je rak u dvoboju, Tikvić nije bila precizna, Mandić uzima tu loptu, šalje dug pas ka Kapor, morat će da vrati loptu do Brajković, Kapor. Sudije nisu ništa dosudile pri ovom kontaktu. Sa druge strane prekršaj Sanje Mandić na Sunac. Prvi prekršaj Sanje Mandić. Treća timska Koraća u drugoj četvrtini. Dijana Stančić ulazi iz igre, ulazi Jovana Jakšić. Kod gošći ušla je sa brojem 8 Borović, izašla sa brojem 13 Radoš. Majstorović za 3, nije bila precizna, lopta će biti za ekipu Korać. 5.39 do kraja druge četvrtine, 29.20 vodi Radivoj Korać. A Mandić organizuje ovo je napad. Kapor, Mandić, Brajković, Jakšić,
pokušao za 3 poena, nije bio precizan, velika borba za loptu, na kraju novi napad za ekipu Radivoja Korać. Zona Medvišaka. Kapor. Nije bila precizna, ali će biti novi napad za ekipu Radivoja Koraća. Tačno polovina druge četvrtine. Izmena kod Beši. Umesto prema Sunacu i igrije sa brojem 4 Ana Marija Begić. Time out za ekipu Koraća. Trener Miloš Pavlović zatražio je minut odmora. Tačno 5 minuta do kraja druge četvrtine, 29-20. Završen je minut timeouta ekipe Koraća, lopta za domaći tim sa strane, Mandić će uvesti loptu u igru, lopta do Kristine Topuzović. Mandić, bit će lopta za ekipu Medvešak, Mandić je iz auta ušla u igru. Perić. Begić. Tikvić pravi svoj treći prekršaj. U napadu je faulirala Ivana Brajković. Da ponovimo, sudijska trojka dolazi iz Bosne i Hercegovine, Milana Damović, Saša Babić i Miljan Sobor. Delegat utakmice Jelena Popović. Topuzović. Greška u vođenju Kristine Topuzović. Biće lopta sa strane za Medveš. Borović. Uvodi loptu u igru. Perić. Majstorović. Borović. Perić, Begić za dva, nije bila precizna, Mandić uzima ovu loptu, šalje Kapor u brzoj kontri i to se najbolje dani kontra za ekipu Koraća. 31-20, osmi poen Tamare Kapor, 4 minuta do kraja druge četvrtine. Nova greška ekipa iz Zagreba u napadu i bit će lopta sa strane za Korać. Izmena u ekipi Medvišaka, Perić izlazi iz igre, u igri je sa brojem 9 Silva Šeda. Kapor. Brajković. Greška Koracima, sudije tako sude. Šeda. Na kratko presečan pas, lopta do Tikvić i Tikvić pogleda. Njeni prvi poeni na ovoj utakmici, 31-22, 3-16 do kraja druge četvrtine. Šeda je presekla pas
i lagani poeni za igrače Ivo Kovačić. 31-24, 3 minute i 7 sekundi do kraja ove četvrtine. Završen je minut time-outa, ekipe Radivoja Korača, 31-24, 3-0-7 do isteka ove četvrtine. Jakšić uvela loptu u igru, Mandić, Jakšić, Kapor, Topuzović i Brajković čine peterku Radivoja Korača. Prekršaj igračici sa brojem 12, Majstorović. Prvi njen prekršaj, četvrti timski Medvešaka u ovom periodu. Topuzović dobila loptu, Mandić, Jakšić, Topuzović nije bila precizna, borba za loptu, na kraju lopta za Korač. Četrnaest sekundi za napad domaćeg tima. Mandić, Jakšić, Kapor za tri, pogodila kamera Kapor. 34-24. Tiklić za dva. Nije bila precizna, Kapor najviše u skoku, prilika za Radivoj Korać da poveća prednost. Šeda prekršaj nad Mandić. Drugi njen prekršaj, Mandić ide na liniju slobodnih bacanja. Nije bila precizna u prvom pokušaju. Završava se minut odmora, 2.14 do kraja druge četvrtine, 35-24 za ekipu Korača. Fantastična partija Sanje Mandić u dosadašnjem delu utakmice za ovih 18 minuta. Postigla je 4 poena uz 5 skokova i čak 9 asistencija. Indeks 13. Recimo da
ceo tim Medvešaka do sada ima indeks 15. Begić sa loptom. Pogađa Ana Marija Begić. Jakšić. Kupuzović. Nezgodan pas Kartamer i Kapor. Lopta će biti za ekipu iz Zagreba. Šeda. I lopta za ekipu Koraća. Uspjela je Kristina Topuzović da nadvudri Majstorović. Jakšić organizuje ovaj napad. Topuzović. Probio Topuzović i pogađa. Peti poen, 37-26. Begić nije uspjela pogodi iz solidne pozicije. 64 sekunde do isteka druge četvrtine. Lopte za Medvešak. Majstorović, Begić. Šeda. Lopta za Begić. Ni ovog puta nije bila uspešna. Brajković najviše u skoku. Jakšić organizuje brzi napad svoje ekipe. Kapor. Usporio je Korać napad. Mandić. Mandić. Kapor. Neprecizna. Na kraju lopta za ekipu Medvešaka. 30 sekundi do kraja četvrtine. Tamara Kapor pravi prekršaj. Drugi njen prekršaj i četvrti prekršaj ekipe Koraća. Domaćin je ispunio bonus. Šede organizuje napade ekipe u crvenim dresovima. Begić. I na kraju lopta za ekipu Radivoja Koraća. Odlična odbrana Mandić Topuzović. Dvostruka izmena u ekipi Radivoja Koraća. Umjesto Topuzović i Jakšić u igri su Dijana Stančić i Bogdana Rodić. 17,5 sekundi do isteka druge četvrtine. 37-26 vodi Radivoj Korać. Mandić. Pokušala je Paska Brajković. Ističe posljednja sekunda. Isteka je Brajković. Nije uspjela Dvešek da realizuje posljednji napad u poluvremenu. Posle 20 minuta igre u hali Sport Eko pred oko 250 gledalaca u Majstorici četvrtfinalne serije ekipa Radivoja Koraća vodi protiv Medvešćaka rezultatom 37-26. 11 poena Tamare Kapor, 8 poena Ivane Brajković, 5 poena Topuzović. Mandić je postigla 4 poena uz 5 skokova i 9 asistencija za Radivoja Koraća u prvih 20 minuta. Kod gošći 9 poena prema Sunac, 5 poena Borović, 4 poena Begić, 3 poena Perić i Radoš.